Zbog epidemije koronavirusa brojni sastanci, obuke i predavanja za privrednike nisu bila moguća uživo, već su uglavnom bila online. Padom broja obolelih i poboljšanjem epidemiološke situacije počelo se sa održavanjem sastanaka u ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot, ali sa manjim brojem prisutnih, kaže predsjednik komore Dragan Kostić. RRA Jug je predstavio biznis, dva dana su imali za početnike u poslovanju i predstavili su kako se radi biznis plan i kako se apliciraju različite stvari u prilikom otvaranja radnji onih koji počinju tek posao. Imaćemo u petak Zelena agenda Srbije, isto je dobro predavanje i razgovor sa onima koji donose odluke, tako da možemo i o tome poslije toga da pričamo kada imamo rezultate tog predavanja koje će biti u petak. Pirotska komora će u partnerstvu sa Srpsko-grčkom i Komorom Republike Srpske konkurisati kod fondova Evropske unije sa dva projekta. Primjetno je da je epidemija uticala na lance snabdevanja, ali ima oscilacije i nestabilnosti tržišta zbog rata u Ukrajini, kaže Kostić. Prvih 10 dana je jako uticalo, ali su već sada se privrednici snašli da traže druge puteve. Alternativni putevi se traže, zaobilaze se te zone koje smetaju poslovanju, gde su ta dejstva ratna, a mislim da se traži novi dobavljači. U svakom slučaju, bolje stanje nego što se u početku činilo za sve oni koji imaju veze sa Rusijom, Ukrajinom i sa tim tržištem, bilo da se traže repromaterijali ili se izvoze gotovi proizvodi. Ugovorna okružna privredna komora Pirot ima 238 članica. Saradnja je, prema Kostićevim rečima, veoma dobra i sa lokalnom samoupravom Pirota, javnim preduzećima, opštinama okruga i svim članicama komore.